Kancelarije za izvršenje alternativnih sankcija bit će otvorene u ovim gradovima do kraja 2014. godine i to u sjedištima viših sudova. Gradonačelnik Novog Pazara, Meho Mahmutović, rekao je društveno koristan rad će kroz kancelariju biti iskorišćen na pravi način. Sem toga, tokom posjete ministra Selakovića, dogovoreni su brojni koraci kako bi sudstvo i tužilaštvo u gradu funkcionisali bolje nego do sada, rekao je Mahmutović. Vidjet ćemo da li to znači da će svaki vid kriminala i kriminalaca biti isto tretirani pred nadležnim državnim organima, obzirom da do sada nisu. Podsjećamo da je gradonačelnik Mahmutović u više navrata prekršio zakon, posebno kada je u pitanju nenamjensko trošenje budžetskih sredstava, za što je Državna revizorska komisija izrekla prekršajne mjere. Očigledno kršenje zakona od strane gradonačelnika Novog Pazara jeste bespravna izgradnja objekata. Naime, on je u blizini Novog Pazara sagradio velelepnu vilu sa dva bazena, a do vile je samo za njega iz elektrodistribucije dovedena posebna linija sijaličnih bandera. Pored ove vile, Mahmutović je u ulici Osmana Đukića počeo izgradnju velike kuće koja je u Sjenci ostavila njegovu već postojeću novu kuću. Ni za jedan od ovih objekata u vrijeme izgradnje nije postojavala dozvola od nadležnih gradskih preduzeća. Također, saradnici gradonačelnika, njegovi šoferi i telohranitelji sagradili su velelepnu kuću sa poslovnim prostorom na uglu ulica Osmana Đukića i Jošanički kej, naravno bez dozvola. Pored ove bespravne izgradnje od strane Mahmutovića, nelegalnu gradnju podstiču njegovi saradnici zaduženi za reketiranje onih koji žele da grade. U strogom centru grada na šetalištu na krovu zgrade iznad gradske apoteke osoba poznata u gradu kao F. Taliban je dala više od 5000 eura bratu Rasima Ljajića, Mirsu Ljajiću, za izgradnju objekta o kojem je naša televizija već izvještavala. Ovaj objekat je, kao što možete vidjeti, već završen. Posrednik u davanju novca koji je omogućio ovu nelegalnu gradnju bio je izvjesni Mitko Babov, koji je bliži saradnik ministra Ljajića i dobar prijatelj sa njegovim bratom Mirsom Ljajićem. Ako je sudeći po ovome, sankcije nikada ne slijede prema gradskim zvaničnicima koji se bave kriminalom, već prema poštenim građanima koji moraju da plate mito i reket ako žele da grade i rade.